Sergej Šojgu, koji posljednjih 7,5 godina obavlja dužnost ministra odbrane Rusije, zadržao je tu funkciju u sastavu nove vlade na čelu sa Mihajlom Mišustinom. Pod rukovodstvom Šojgua, armija Rusije je opremljena naoružanjem koje nema premca u svetu, a sposobnost ruske vojske u Siriji visoko su ocijenili zapadni i NATO analitičari. Sergej Šojgu je poznat i po tome što je bio jedan od najglasnijih kada je u pitanju naoružavanje Srbije. U isto vrijeme, Aleksandar Vulin je poručio da pripadnici Ministarstva odbrane Ruske federacije mogu da budu zadovoljni jer će ih i dalje vojiti sposoban i hrabar ministar. Srbija može da bude zadovoljna jer je u najužem državnom rukovodstvu Ruske federacije i dalje Sergej Kužugetović Šojgu, koji Srbiju poznaje, razume, iskreno voli, a ja sam zadovoljan jer je ministar odbrane bratske Rusije moj drug Sergej, dodao je ministar povodom reizbora Šojgua na mesto ministra odbrane. Naime, Šojgu je na čelo Ministarstva odbrane postavljen u novembru 2012. godine, gde je zamenio Anatolija Serdjukova. Ruski predsjednik Vladimir Putin je to prilikom rekao da novi ministar odbrane treba da bude čovjek koji može da nastavi sve pozitivne stvari u cilju dinamičnog razvoja oružanih snaga, da obezbedi realizaciju državnih nabavki i svih velikih planova modernizaciji ruske vojske. Pre nego što je preuzeo odgovornost za odbranu države, Šojgu je od nule formirao potpuno novo odjeljenje. Ruski spasilački korpus, koji je nastao 1991. godine, kada je zemlja bila u teškom periodu, za 20 godina pod rukovodstvom Šojgua postaje efikasno sredstvo za spašavanje života, a odjeljenje je dobilo priznanje u celom svetu. Ruski spasioci su učestvovali u eliminisanju posljedica vanrednih situacija, kao i humanitarnim operacijama u mnogim zemljama sveta. Nakon što je dužnost ministra za vanredne situacije nakratko zamenio funkcijom gubernatora Moskovske oblasti za vreme predsjednika Dmitrija Medvedeva, Šojgu se ponovo našao u sastavu vlade, ali kao ministar odbrane Rusije. Kada je došao na čelo Ministarstva odbrane, Šojgu je počeo sa gradnjom Nacionalnog centra za upravljanje odborom Rusije. Za godinu dana je nikao jedan od najmoćnijih centara uprave u svetu. Udeo savremenih jedinica vojne tehnike u ruskoj vojci krajem prošle godine dostigao je 68,2%. Istovremeno, udeo savremenog naoružanja u raketnoj vojci strateške namjene premašio 76%, a u nuklearnoj trijadi čini 82%. Krajem prošle godine na dužnost je stupio prvi raketni puk naoružan raketnim sistemom Avangard sa hipersoničnim krstarećim blokovima, a to je oružje koje nema pandana u svetu. Oružane snage su potpunjene modernizovanim nosačima raketa, podmornicama i brodovima. Formirano je radarsko polje sistema upozoravanja na raketne napade koji prati lansiranje balističkih raketa. Testiranje najnovijih jedinica ruskog naoružanja je u toku, uključujući i rusku supersoničnu protivbrodsku krstareću raketu Cirkon i perspektivni ruski strateški raketni sistem Sarmat, kao i druge napredne primjerke naoružanja. Prema mišljenju mnogih vojnih stručnjaka, organizacija vojne operacije protiv sirijskih terorista u osnovi se razlikuje od akcija ruske vojske 2008. godine tokom gruzijsko-osetijskog sukoba. Dobro obučene jedinice ruske vojske pritekle su 2015. godine u pomoć sirijskoj vladi. Skoro ceo letački sastav i većina oficira Rusije stekli su borbeno iskustvo u Siriji. Pored toga, u borbenim uslovima je testirano mnogo jedinica novog ruskog oružja, koje kasnije je dorađeno u skladu sa rezultatima testiranja. Vojni stručnjaci su za mjesec dana u Siriji uspjeli da rasporede grupu na aerodromu Hmeymim i da uspostave neprekidnu isporuku oružja, municije, goriva, kao i hrane, lekova i drugih neophodnih sredstava. Tu logističku operaciju visoko su ocijenili zapadni stručnjaci. Prema saopštenju Ruskog ministarstva odbrane, analitičari NATO-a nazvali su ruski sistem dostave materijalnih sredstava u Siriju, Sirijski ekspres. Ministar odbrane ne posvećuje samo veliku pažnju izgradnji vojne infrastrukture, nego izgradnji stambenih objekata za vojsku, kao i socijalnih objekata. Posebno se kontroliše izgradnje infrastrukture, obrazovnih i medicinskih ustanova na Arktiku. Ministarstvo odbrane Rusije, na čelu sa Šojgom, inicijator je formiranja najvećeg omladinskog pokreta u Rusiji, Junarmija, koji prema rečima ministra ima za cilj da školuje dostojne građane Rusije, a ne vojnike. Pored toga što se nalazi na dužnosti ministra odbrane Rusije, Šojgu je predsjednik Ruskog geografskog društva. Ministar je više puta govorio o ljubavi prema svom rodnom kraju i tajgi, koje po njegovim rečima stvara osjećaj slobode. Kolege govore o Šojgu kao čoveku koji kod drugih ceni profesionalne osobine.
U jednom od svojih intervjua, govoreći o tajnama uspeha, ministar je rekao da treba voleti svoj posao, svoju profesiju, jer se naš svet sve više pretvara u svet totalnog menadžmenta. Međutim, po mišljenju Šojgua, nijedan menadžer ne može postati Tupoljev, Iljušin ili Kurčatov. Šojgu je više puta isticao da je spreman da radi bilo gde i da se rukovodi principom timskog rada. Ako sutra, kaže predsjednik, treba da bude šumar, idem da radim kao šumar, pa šta? Smatra da je to glavni princip timskog rada, ocjenio je Šojgu, dok Putin zabranjuje političke stranke koje primaju novac iz inostranstva. Naime, predstavnici iz Ujedinjene Rusije, najveće političke snage u državnoj dumi Ruske federacije, koji od 450 poslaničkih mesta imaju 341, Gadžimet Safarelajev, Evgeni Marčenko i Valentin Subot su proceduru uputili predlog zakona koji predviđa likvidaciju političkih stranaka koje primaju financijsku podršku iz inostranstva. Prema postojećem zakonu, ruska pravna lica sa udelom stranog kapitala većim od 30%, međunarodne javne organizacije, strani pojedinci i lica bez državljanstva ne mogu finansirati ruske stranke. Za kršenje ovog zakona predviđena je novčana kazna. Međutim, prema tom zakonu ne postoji način da se likvidiraju i raspuste stranke koje primaju novac od navedenih inostranih donatora i sankcije snosi samo finansijer. Osim toga, sankcije su novčana kazna i ako inostrani donator proceni da se isplati finansirati stranke koje ne mogu biti raspuštene, istovremeno da plaća kazne, sistem funkcioniše tako da se novcem iz inostranstva nesmetano može vršiti uticaj na politički život Ruske federacije. Upravo zbog ove manjkavosti postojećeg zakona su tri zastupnika Ujedinjene Rusije predložila ovaj predlog zakona koji će, s obzirom na raspored snaga u ovom sazivu parlamenta, verovatno biti usvojen. Naime, od 450 poslaničkih mesta Ujedinjena Rusija ima 341. Podržava je liberalno-demokratska stranka koja ima 40, kao jedan poslanik stranke Otačbina. Opozicija Ujedinjenoj Rusiji su komunistička stranka sa 43 poslanika, stranka Samo Rusija sa 23, koja je građanska platforma sa jednim poslanikom i jedan nezavisni poslanik. Našim predlogom zakona sad uvodimo zakon za stranke koje treba likvidirati. To nije samo slučaj kada, na primjer, dolazi gotovinski novac, kog je lako pratiti, pa čak i novčano finansiranje, izjavio je za TAS jedan od autora dokumenta, zastupnik Evgeni Marčenko, a piše Komersant. Prema predlogu zakona govori se o primanju sredstava od stranih država, pravnih i fizičkih lica, lica bez državljanstva, ruskih pravnih lica kojima je više od 30% udela inostranog kapitala ili deonica, međunarodnih organizacija i javnih pokreta, kao i anonimnih izvora. Također se predlaže da se, u skladu s inicijativom, stranke likvidiraju zbog kršenja ustavnih prava i sloboda čoveka i građanina. Autori predloga zakona naglašavaju da će sprovođenje inicijative pomoći u sprečavanju daljeg potkopavanja Rusije u međunarodnoj političkoj areni. Potreba dodatnih zakonskih mera kojima su uspostavljena ograničenja na aktivnosti političkih stranaka sazrela je zbog aktivne antiruske propagande članova ruskih opozicionih stranaka u inostranstvu, diskreditacije državnih simbola Ruske federacije u obliku njene državne strukture i javnih vlasti, stoji u obrazloženju. U oktobru je prošle godine Ministarstvo pravosuđa uvrstilo takozvani fond za borbu protiv korupcije Alekseja Navalnog na popis nevladinih organizacija sa statusom stranog agenta. Saopšteno je da se odluka nije odnosila na istragu koju istražni odbor vodio u vezi sa fondom. Kasnije istraga potvrdila da je takozvani fond za borbu protiv korupcije primao sredstva od stranih izvora. Istražna komisija Rusije je sprovela istražne radnje u 30 ruskih regija kao i u mestima prebivališta zaposlenih u fondu. Brojni zaposleni takozvanog fonda za borbu protiv korupcije pozvani su kod istražitelja radi ispitivanja o krivičnom predmetu. Uz to, na zahtev istražne komisije, sud je zamrznuo račune koje FBK otvorio u kreditnim institucijama. Rutinskom proverom je utvrđeno da su na te račune pristigla sredstva iz stranih izvora. Konkretno, to je bio temelj za upis Fonda za borbu protiv korupcije u registar organizacija koja obavlja funkcije stranog agenta, napominje su izveštaju komisije iz oktobra prošle godine. Prethodno je prijavljeno da je član javne komore Rusije, advokat Ilja Remeslo, uputio apel Ministarstvu pravosuđa, tražeći da otkrije kako zaposleni FBK sa platom od 80.000 rubalja mogu da doniraju milione u taj fond. Ali, kada se usvoji novi zakon, to se neće odnositi samo na ikonu Zapada u borbi za demokratiju, blogera Alekseja Navalnog, već za sve koji se finansiraju iz gore spomenutih izvora,
čime će se uticaj na unutrašnju politiku Ruske federacije smanjiti na minimum i jedini izlaz će biti crni fondovi Mito. Ali, ove aktivnosti spadaju pod krivični zakon Ruske federacije, iako bi tako trebalo da bude u svim normalnim zemljama. Ova nova mera će sigurno naći na udaru zapadnih kancelarija, koje će biti zabrinute za stanje ljudskih prava i demokratije u Rusiji, a reakcija će vjerovatno biti slična histerija usmjerena protiv Budimpešte, gdje Viktor Orban traži da nevladina udruženja objavi imena i iznose inostranih sponzora, što Evropska unija vidi kao kršenje prava na privatnost.